Nekad sam čitao u jednoj lijepoj knjizi jednog autora da je jedan od halifa muslimanskih usnio jedne prilike san. I u tom snu mu se pojavio Melekul Meut, Melek smrt, ili kako mi kažemo Azrael. I on je njega pitao koliko ja još imam od života. Koliko imam od života. A on je njem samo kao pokazao broj 5. Kao 5 prstiju na ruci. I ovaj se halifa probudio, trznuo se i nakon toga potražio svoga učitelja i tumača snova, pitao ga je što ovaj san znači. Jel ovo znači da imam samo 5 sati, 5 dana, 5 godina? Što ovo znači? I halifa ovaj 5 usnio prstiju i usnio broj 5 i pita šta je to? A onda mu ovaj kaže, njegov učitelj kaže, to ti označava u stvari kuranski ajet kojem uzvišeni Allah kaže inna Allahe indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsu madha taksibu gada wa ma tadri nafsu bi ayyi ardin tamut. To ti je 5 stvari koje samo Allah dragi zna. Allah zna kad će biti smak svijeta i sudnji dan. Allah zna kakvo će vrijeme biti. Subhanallah, kod nas nekako u zadnje vrijeme ljudi se ismijavaju malo sa meteorologijom i sa ovim nekim prilikama, pa jednog čestitog insana koji u toj struci zna, onda ga spominju, znate, onako na neki, ismijavaju se sa nekim stvarima. Allah zna kako će vrijeme biti. Ljudi mogu na osnovu nauke da imaju predviđanja, ali Allahova je snaga kako će vrijeme biti. Ne određuju to ljudi. Ne određuju to aparati koji ima neki meteorološki, hidrometeorološki zavod. Naravno da nauka ima, mi poštujemo to i mi prihvatamo to. Ali ljudi šale se i onda u jednom trenutku učine u neznanju možda mali širk ili grijeh veliki, smatrajući da neko od ljudi utječe na vrijeme i tako dalje. A vi znate o čemu ja govorim. Dakle, važno je da shvatimo da možemo se šaliti, ali moramo znati principe svoje vjere. Allah zna kad će sudnji dan, Allah zna kad će pasti kiša, kako je vrijeme, u smislu, Allah zna kakve će biti vremenske prilike i okolnosti. Allah zna šta se krije u utrobama majki, subhanallah. Nedavno je također bio jedan težak slučaj u javnosti, da Allah, dragi, sačuva iskušenja naše majke, naše sestre, naše kćerke. To su teška iskušenja. Opet, sestre znaju o čemu se radi. To je teško, golemo iskušenje. Ali Allah zna hoće se roditi zdravo ili bolesno. Allah zna, ja sam imao slučaj, subhanallah, prije nekoliko godina. Pitaju me roditelji, kažu, doktor su nešto primijetili u nekom nalazu i tako dalje. Rekao, kako se osjeća majka? Jel, može li podnijeti trudnoću? Može li iznijeti to? Kaže, hvala Allahu, dobro je. Nemate vi šta dirat, subhanallah, tu. Nemaš ti pravo da diraš tu. Ako možeš ti, ako majčin život nije ugrožen. I prošlo je, hvala Allahu, nekoliko mjeseci, kažu, Hafize, da znaš, Allah je dao da, hvala Allahu, uopšte nije nikakav teži slučaj dijete zdravorođeno, alhamdu. A nekom jednom trenutku možda mogao kazati nešto da ga navede, bolesno ti je dijete u tvome stomaku, subhanallah. Allah zna će se roditi muško ili žensko, zdravo ili bolesno, živo ili mrtvo, Allah zna. To je u njegovom znanju. A mi ljudi nekad previše na sebe uzimamo, znate. Mi zaboravljamo da smo mi robovi koji smo u vlasti jednog jedinog gospodara. Mi zaboravljamo da je to dijete poklon od Allaha. I ovo je poruka roditeljima koji imaju djecu, da znaju kakva je to blagodat, jer znam ljude koji su 20 godina u braku i nemaju tu blagodat. I kad se ljutiš na svoje dijete, sjeti se onoga insana kojeg Allah iskušao pa mu skratio potomstvo. I zato, braćo i sestre, vjernik mora da ima pogled koji je ispravan. Moraš da vidiš blagodati, ne da se žališ na iskušenja. Najlakše je naći razlog da se žalim na nešto. Svako od nas može sad 10 stvari da nađe kao razlog opravdanja da mu nije dobro u životu. Ali ako smo vjernici koji znaju za Allaha, onda nećemo dopustiti da ne nađemo 1000 stvari, 1000000 stvari zbog kojih smo zahvalni Allahu, zbog kojih se stidimo Allaha kad stanemo pred njega na namaz i kažemo punim srcem Alhamdulillah Rabbil Alamin. Takva nam vjera treba. Allah zna šta je utrobama majki, Allah zna, kaže s ovom ajetu, kada će neko da umri i Allah zna šta će se sutra desiti. I tada je taj vladar shvatio u stvari da mu je poruka bila ne znaš ti koliko će živjeti. I zato ozbiljno svoj emanet preuzmi. Nemoj da to što ne znaš koliko ćeš da živiš, nemoj da te to navede da se uzoholiš pa da budeš neodgovoran prema svome emanetu.